nakon provedene procedure u Ministarstvu obrazovanja, nauke, kulture i sporta donesene su odluke na prijedlog ministarstva na današnjoj sjednici vlade, donesene su odluke o podršci izgradnje sportskog centra Doboj Ug u iznosu od 400.000 konvertibilnih maraka, sportske dvorane Jelah u iznosu od 500.000 konvertibilnih maraka, rekonstrukcije gradske biblioteke Kakanj u iznosu od 300.000 konvertibilnih maraka, izgradnje olimpijskog bazena u Zenci u iznosu od 1.000.000 konvertibilnih maraka i kulturno-sportski centar Zavdovići u iznosu od 500.000 konvertibilnih maraka.